Stalna konferencija gradova i opština je u prethodnom periodu kroz program Evropske unije Exchange 4, koji finansira Evropska unija, njime upravlja delegacija Evropske unije u Srbiji, pružila podršku pripremi prvih emisija municipalnih obveznica u Srbiji javnom ponudom. U okviru projekta danas je u Beogradu u Aeroklubu predstavljena emisija municipalnih obveznica opštine Stara Pazova ukupnog iznosa 125 miliona dinara. Od 4. do 19. maja u svim filijalama Unicredit banke u Srbiji, domaća i strana pravna i fizička lica, moći će da upišu municipalne obveznice opštine Stara Pazova nominalne vrednosti 10.000 dinara sa rokom dospeća 5 godina i prihodom od 6%. Ovaj vid finansiranja kapitalnih investicija za građane naše opštine je jako dobar iz razloga što pre svega uložena sredstva i mogućnost građana da kupe obveznice i da oni zarade na ono što faktički sami sebi grade što se tiče infrastrukture na našoj opštini. Za bolji život naravno naših građana. Jako zanimljivo da jedan veoma važan objekat, a to je dečiji vrtić, za znači jedno naselje koje ima oko 3.500 stanovnika, gdje nismo imali mogućnost čuvanja dece, tako da kažem, mladi bračni parovi, na našu opštinu dolaze veliki broj investitora, kako stranih, tako i domaćih, ima dovoljno radnih mesta, stopa na zaposlenost je jako niska, tako da smatramo da je ovo jedna velika potreba za mlade bračne parove i mlade roditelje da bi mogli da rade, da imaju sve da ostave svoju decu gde na čuvanju. Isto tako za mlade u naselju Golubince, gde nije postala sportska hala, ni za osnovnu školu, ni za građane, za sportske aktivnosti, smatramo isto veoma važno u ovoj situaciji u kome se nalazi naša država kada mladi nemaju dovoljno mogućnosti se baviti sportom, da su to potrebni objekti za naše građane. Isto tako uređenje jednog velikog naselja kao što je Nova Pazova, gde je bilo dosta neuređeno i komplikovano i oko parkiranja, oko svega samog centra naselja gde se nalazi i škola i dom zdravlja i razne ustanove, smatramo isto veoma važno. Kamata na ovako plasirana sredstva se ne uporezuje, a rok dospeća je 5 godina, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine za ekonomski razvoj i strateški marketing. Opština Stara Pazova je prva opština u Srbiji koja emituje municipalne obveznice putem javnog i privatnog plasmana. Prva tranša je bila putem privatnog plasmana, a druga tranša je putem javnog plasmana. Građani svoj interes mogu naći jer im je mnogo bolja kamatna stopa na obveznice nego što je to kamatna stopa na štednju u bankama. Svedoci smo da je ta kamatna stopa na štednju u bankama ispod 2%, a također postoji i mogućnost, u stvari postoji i porez na štednju koje u ovom slučaju kod municipalnih obveznica nema. Ono što građani mogu naći svoj interes, to je i da im se deo glavnice vraća svakih pola godine, odnosno period ulaganja, odnosno period na koji ide u municipalne obveznice se emituje 5 godina. Emitovano će biti 12.500 obveznica nominalne vrednosti 10.000 dinara, tako da će to biti dostupno građanima. Također svedoci smo da u Srbiji konkretno postoji 8 milijardi evra štednje u bankama. Naravno, građani na ovaj način ostvaruju mnogo veći prihod, a građani same opštine Stara Pazova zadovoljit će svoj interes time što će dobiti određene dobra na teritoriji opštine kao što su vrtići, sportske hale, novi centar itd. Krištine, ko garantuje da će za 5 godina građani doći do svog novca? Garant municipalnih obveznica je budžet opštine Stara Pazova. Svedoci smo da je budžet svake godine sve veći, tako da ne postoji nikakav rizik što se tiče investiranja novca. Na predstavljanju obveznica u aktivnostima stalne konferencije gradova i opština govorio je generalni sekretar Đorđe Staničić, a o ulozi Unicredit banke, koja je pokrovitelj ove emisije, govorio je Enrico Verdoša, član izvršnog odbora ove banke.